Do 7. septembra otvoren je oglas, odnosno poziv Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje penzionerima da se prijave za odlazak na besplatnu 10-dnevnu rehabilitaciju u jednu od 25 banja u našoj zemlji. Pravo na besplatnu rehabilitaciju imaju korisnici starosnih, invalidskih i porodičnih penzija koji imaju prebivalište na teritoriji Republike Srbije i čija penzija iznosi do 27.775 dinara. Znači, svi oni koji imaju penziju preko ovoga nemaju pravo da konkurišu, mogu da konkurišu, ali neće da dobiju sigurno. Prijavljivanje na ovaj oglas traje do 7. septembra. Naši penzioneri se mogu prijaviti u Udruženju penzionera opštine Raška, kao i u mesnim odborima u Supnju, Baljevcu, Brveniku i Jošaničkoj banji. Prilikom prijavljivanja penzioneri treba da podnesu sljedeća dokumenta. Penzijski ček novijeg datuma. Dokaz o visini penzije iz inostranstva. Ako neko prima inostranu penziju, znači mora donese dokaz iz banke, sa izvoda. Popunjenu prijavu sa izjavom na propisnom obrascu koji mi ovdje imamo u udruženjima. Raspoloživu medicinsku dokumentaciju koja nije obavezna. Znači, ako neko nema medicinsku dokumentaciju, nije obavezna podnosi onaj penzioner koji ima posebne potrebe. Ako ima, recimo, problem sa srčane mane i ostalo i treba mu neka posebna banja, on donosi dokumentaciju od lekara, dokazuje da mu je takva banja potrebna i sa nekog drugog spiska će odabirati banju. Imamo dva spiska tamo za banje. Korisnici sa teritorije Kosova sa prebivalištem van Kosova prijave podnose u najbližoj filijali Fonda penzijsko-invalidskog osiguranja. Članstvo u penzijskim organizacijama nije uslov, znači svi penzioneri imaju pravo da konkurišu bez obzira bili članovi ili ne neke organizacije. Pravo na besplatnu rehabilitaciju korisnici mogu ostvariti samo jednom u toku korištenja penzije. Znači svi oni koji su ovo pravo iskoristili u prethodnom periodu nemaju pravo da konkurišu jer bit će eliminisani i neće biti na ovoj listi. Rang lista se objavljuje 16. radnog dana od dana isteka oglasa. Prilikom prijavljivanja obavezne su mere zaštite od COVID-19. Znači, u udruženje se mora ulaziti sa maskom i sa onom kompletno opravom držanja rastojanja i sve ostalo. To moramo ispoštovati, tu nema nikakve dileme. Za sve ostale informacije, penzioneri se mogu javiti u svoje mesne odbore. Postoji precizan pravilnik o formiranju rang liste. Mi u udruženju ovdje samo popunjavamo ove prijave. Kompletnu dokumentaciju predajemo fondu PIO u Kraljevo. Sve ostalo radi fond PIO i rang listu na koju mi ne možemo da utičemo. Penzioneri uglavnom misle da mi možemo da im pomognemo da dobiju banju i tako dalje. Mi na to da utičemo ne možemo, mi samo smo ovdje servis za u toj liniji formiranja rang liste. Raška je dobila 57 besplatnih banjskih mjesta. Starosna penzija 28, invalidska 13 i porodična 16, znači ukupno 57 mjesta, prošle godine bilo 42, znači nešto više. Udruženje penzionera opštine Raška nastavlja i svoje uobičajene aktivnosti koje su vezane za nabavku hrane. Raspodela pilećeg mesa bit će 8. septembra 2020. godine, znači od ponedeljka se mogu upisivati prema uhodanim pravilima, ono kako smo i ranije radili, isti je isporučilac. U narednom periodu bit će suhomesnati proizvodi, bit će sveže pastrmke i pokušat ćemo još nešto od ovih namirnica da nabavimo, ali o tom potom.